شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da Allah bude njegov pomagač je rekao: danas ću nastaviti da govorim o ashabima koji su učestvovali na Bedru i poslije ovoga ću završiti znači u vezi ove teme. U vezi Hazreti Amar bin Rabija radijallahu anhu zapisano je da se otac mu znači zvao Rabija bin Kab bin Malik bin Rabija i nekoliko hadisa je on prenio. Abdullah bin Amir bin Rabija prenosi od svoje majke da je rekla: išli smo prema Abesiniji, Amir bin Rabija je otišao da uradi nešto. Hazreti Omer radijallahu anhu, koji je tad bio i dalje mnogobožac, je se pojavio ispred mene i on se je ponašao znači vrlo loše prema nama. O Umi Abdullah, rekao mi je Omer radijallahu anhu, jel vi odlazite? Rekla sam da, idemo u Allahovu znači zemlju dok nam on ne podari lahkoću. Vi ste nas znači učinili ovakvim i vi ste nam učinili mnogo znači poteškoća. Hazreti Omer radijallahu anhu mi je tad rekao: neka Allah bude vaš čuvar. Ona kaže: tog dana sam osjetila mehkoću u Hazreti Omerovom glasu što nisam nikad prije čula. I Hazreti Omer radijallahu anhu je znači otišao odatle i kaže bio je tužan u vezi našeg odlaska. Hazreti Amar je se tad vratio i rekla sam mu: o Ebu Abdullah, da li si vidio Omera i njegovu tugu? Hazreti Amar je odgovorio mi: da li se ti nadaš da će on postati musliman? Ona kaže: da, rekla sam, ja mislim da hoće. Hazreti Amar mi je rekao: i magarac Hazreti Omera može znači postati musliman, ali taj čovjek neće prihvatiti islam. Hazreti Lejla kaže: Hazreti Amir je ovo rekao zbog toga što su prošli kroz mnoge poteškoće od Hazreti Omera i to kada je on prihvatio islam kroz što ga je znači učinio da prođe. Hazreti Abdullah bin Amir bin Rabija prenosi od svog oca da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslao u ekspediciju Nahla. To je bilo prije bitke na Bedru. S njima je bio Amar bin Suraka i on je izgledao visoki mršav. On je znači postao toliko gladan da nije mogao više da hoda. Tad su mu svezali kamen znači na stomak i na leđa i stegnuli ga i on je onda znači prestao ga je boliti stomak i krenuo je s nama. Stigli smo u neko arapsko pleme, tu su nam oni dali boravak. On je rekao: ja sam mislio prije da noge znači podupiru ljudski stomak, ali realnost je da stomak znači podupire noge. Kada osoba znači prolazi kroz glad ogromnu i nemoć, onda ta osoba ne može da hoda. Hazreti Ebu Mama prenosi da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Amar bin Rabija i Hazreti Sahal bin Hunayf na ekspediciju. U 8. hidžretskoj Hazreti Amir bin Rabija je učestvovao
u jednoj borbi gdje je bio pogođen strijelom. Abdullah bin Amir prenosi od Amira bin Rabije, njegovog oca, da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored nekog mezara i pitao ko je to. Ljudi su mu odgovorili da je od te i te osobe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao zašto me niste informisali. Rekli su mu da je poslanik tad spavao i da oni nisu smatrali da je u redu da ga probude. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao nemojte to raditi, trebate da me probudite za dženaze. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će da klanja tu dženazu. Abdullah bin Amir prenosi od svog oca da je on rekao kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas slao na bilo kakvu ekspediciju, mi bi samo nosili kao jednu kesu hurmi s nama kao hranu. I naš vođa bi nam dao po jednu šaku tih hurmi. A to bi znači nekad došlo do te mjere da ne bi imao da nam da više od jedne hurme. Hazreti Abdullah kaže, rekao sam, oče, kako da se nahranite od jedne hurme? On mi je odgovorio, sine, nemoj to da govoriš. Mi nekada nismo imali znači ni to. Ili oni koji znači gladuju, znaju koja je važnost i jedne hurme da imaju da pojedu. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu istjerao znači Jevreje iz Hajbera i u dolini Kura podijelio znači tu zemlju, Hazreti Amir bin Rabija je dobio jedan dio te zemlje. Hazreti Amir radijallahu anhu je išao uz Omera radijallahu anhu kad su otišli u džabiju. To je blizu Dameskusa. Prema jednom hadisu Hazreti Amir je držao zastavu Hazreti Omera radijallahu anhu. Kada je Hazreti Osman radijallahu anhu krenuo na hadž, on je poslao Hazreti Amira kao njegovog predstavnika. U vezi njegove smrti, znači Hazreti Amira bin Rabija ima različita mišljenja. Neki da je preminuo u hilafetu Hazreti Osmana radijallahu anhu, dok drugi govori da je preminuo u 32. ili 33. hidžretskoj, neki kažu u 36. dok još ima mišljenje da je 37. bila posle hidžre. Alama ibn Asakir kaže da je preminuo u 32. Posle hidžre i da je to bilo kao najautentičniji hadis. I rečeno je posle smrti, znači ili ubistva Hazreti Osmana radijallahu anhu, zabilježeno je da je Hazreti Amir znači boravio najviše u svojoj kući. I da ljudi nisu od njega čuli dok nije znači dženaza njegova bila. Još jedan hadis u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz plemena Ebu Fuzara neki čovjek. I taj čovjek je imao vjenčani dar kao obuću za tu ženu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odobrio taj brak. I znači tako mali dar, bračni vjenčani dar znači je ispravan. Abdullah bin Amir prenosi od svog oca da jednom dok je putovao vidio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da klanja dvije nafile i to je se desilo dok je bio i dalje na kameli. I poslanik znači je bio okrenut prema znači naprijed prema toj životinji, tako da znamo da možemo da klanjamo namaz da smo okrenuti naprijed u našem znači prijevozu. Hazreti Amir bin Rabija prenosi da je išao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem jednom kada je bilo vrlo tamna noć i onda smo pripremili znači mjesto gdje ćemo klanjati. Isto smo shvatili da smo bili okrenuti na suprotnu stranu nego prema kibli.
rekli smo u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o Allahu poslaniče, mi smo se sinoć okrenuli totalno pogrešno od kible. Rečeno je da je posle ovoga Allah dželešanu objavio sljedeći ajet, a prijevod: Allahu pripada istok i zapad i gdje god se vi okrenete tu je, znači okrenut ćete se prema Allahu. Znači ako to greškom učinite, da nije uopšte pogrešno klanjati na takav način. Možda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada proučio ovaj znači ajet, ne mora znači da je tad bio objavljen. Hazreti Amir bin Rabija prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod znači uči salavat, Allah dželešanhu 10 puta znači učini te salavate na tu osobu, ako ta osoba uradi jednom. I onda znači da je vrlo potrebno učiti salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U drugom hadisu Hazreti Amir bin Rabija prenosi: u toku vremena kada osoba uči salavat na mene, meleci znači uče salavat na tu osobu. I tako ta osoba može da odluči da li da uči više ili manje salavata na mene. Hazreti Haram bin Milhan je sljedeći kojeg ću spomenuti. Zabilježeno je da on nije imao znači djece. Abdullah bin Talha kaže da Hazreti Enes mi je rekao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Haram bin Milhanu i 70 ljudi je poslao s njim da idu u Benu Amer. Amir bin Tufail je bio glavni poglavica tog plemena koji je bio mnogobožac. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio 3 uvjeta za njih, ili da znači prate poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ti iz grada, a sa sela će da prate njega. Znači ovaj mnogobožac je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da prihvati jedno od 3 njegovih uvjeta, to malo prije sam pogrešno prevela. I znači rekao je da ljudi iz grada mogu da slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sa sela njega. I također kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao premine, da on bude njegov nasljednik. Ili u drugom smislu on će da napadne poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Gatvana sa 2000 njegovih vojnika. A rezultat toga je da je taj Amir se razbolio od kuge i rekao je ovo je kao obična bolest, kao što je neka Kamila bila bolesna. I rekao je dovedite mi mog konja i popeo se i znači preminuo je na tom konju. Dalje hadis spominje njegovo znači pleme. Hazreti Haram bin Milhan, on je bio brat od Ummi Sulaim i otišao je znači u Benu Amir pleme. Haram se obratio tim ljudima i rekao je budite blizu mene, prvo ću se obratiti ljudima iz Benu Amir plemena. Ako me dočekaju znači u miru, krenite za mnom. Ako me ubiju, vratite se znači svojoj grupi i informište ih. Hazreti Haram je otišao kod Amira i upitao ga da li me znači dočekuješ sa mirom da ti prenesem poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda su počeli znači da razgovaraju. Neko je iz tog plemena poslao signal drugoj osobi i tada su ga sa kopljem probali. Hazreti Haram je znači dotakao tu krv iz svoje rane i potreo se po svom licu tom krvi i rekao Allahu ekber, Allah je najveći, tako mi gospodara Kabe, ja sam znači postigao svoj cilj. Tada su ovi znači krenuli za drugima i napali su oni koji tu grupu, tu su bili mnogi koji su znači bili hafizi. Ubili su znači sve njih osim jednog čovjeka
Posle toga, znači, kad su oni poubijali sve ove ljude, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio protiv ovih ljudi 30 dana, znači molio se Allahu. I ovo je hadis iz Buharije. Prema drugom hadisu, Hazreti Enes iz Buharija, znači, kaže da je Haram radijallahu anhu bio napadnut nečim drugim osim koplja i da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle kunut dove molio 30 dana protiv ovih koji su znači poubijali ove ljude 30 dana, znači svako jutro. Hazret Muslim radijallahu anhu u vezi ovoga kaže: ako proučavate znači historiju, saznaćemo da ashabi koji su išli znači na razne misije i njihova znači ubistvo bi im donijelo mir i oni bi bili zadovoljni s tim. I njima bol tada nije značio fizička bol, oni su bili zadovoljni, bili su istrajni. Kroz sve ove znači historijske zapise možemo da vidimo da jednostavno da ovi ashabi da budu ubijeni na Allahovom putu, to je bilo za njih zadovoljstvo. Na primjer, ovi hafizi koji su bili poslati u centralni dio Arabije da bi ih podučavali islamu. Među njima je bio Haram bin Milhan. Kada je otišao da se sretne sa Amirom bin Tufailom, ostatak te delegacije je ostavio iza sebe. Prvo su znači licemjerno ga oni ugostili, Amir bin Tufail i njegovo pleme. I kada je znači počeo da govori o islamu, jedan licemjer ga je tada ubio. I znači kada je pao na zemlju, rekao je Allahu Ekber, tako mi gospodara Kabe, ja sam postigao znači svoj cilj i svoj spas. I onda su ovi osobe otišli i napali njegovu grupu. Amir bin Fuhira, oslobođeni rob Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migracije i također je bio među tom grupom. I jedna osoba koja je ubila tad njega, posle je on postao musliman i rekao je razlog zašto sam ja prihvatio islam jeste zbog osobe koju je on ubio. Jer je ta osoba tad rekla kako ga je on ubio, ja sam znači postigao svoj cilj. Ovo znači nam pokazuje da je zaista smrt bila razlog zbog čega su oni bili radosni. Smrt na Allahovom putu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb kaže u vezi ovoga vrlo detaljni znači opis. Barameri koji je bio poglavica plemena je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik mu je rekao znači poruku islama na vrlo prelijep način i on je zaista slušao pozorno, ali nije prihvatio islam. I rekao je pošalji nekoliko svojih ashaba u njegovo mjesto koji znači mogu ići s njim i da podučavaju islam njegovom narodu. On kaže da ljudi iz Neđda tog mjesta neće odbiti poruku znači islama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ja ne vjerujem ljudima iz tog mjesta. Bara je rekao ja garantujem njihovu sigurnost. Nemoj da budeš kao zabrinut. Pošto je on znači Bara bio poglavica i on je to mogao da uradi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači poslao te ashabe prema Neđdu. Onda u Buhariju se spominje da iz ovih nekih plemena neki su ljudi znači došli kod poslanika i također rekli da su prihvatili islam i također su željeli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomogne, pošalje ove neke ashabe koji će podučavati islam njihovom narodu.
Također se smatra da je tad Ebu Bara došao s ovim ljudima i razgovarao je znači sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I dalje tu stoji da također poslanik je opet odgovorio da on ne vjeruje tim ljudima iz mjesta Nadžeb i kao da mu je on obećao da će tvoji ashabi biti kao zaštićeni. Allah zna najbolje znači šta se desilo, ali tu isto također se smatra da su ovi iz drugih plemena ljudi bili sa tim bara. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao znači te ashabe u ta mjesta. Ovi ljudi su bili većinom ensarije i bilo ih oko 70 i skoro svi od njih su znači bili kari, to jeste bili su sa velikom znanjem Kur'ana. Oni su znači po danu išli skupljali drveće, a provodili su veći dio noći u obožavanju. Bere Mauna kad su stigli na to mjesto, to je bilo mjesto poznato po nekom bunaru, Haran bil Milhan koji je bio dađa od poslanika, izvinjavam se, od Enesa bin Malika, je znači otišao Amiru bin Tufailu i prenio mu poruku Islama. On je bio znači poglavica tog plemena i bio je znači također u srodu sa ovim bara. Ostatak ashaba su ostali znači iza, samo Haram bil Milhan otišao prvi. I znači ovdje također stoje isti detalji da su ga dočekali i onda s leđa napali i ubili ga. I da je on izgovorio Allahu Ekber, tako mi znači gospodara Kabe, ja sam postigao svoj cilj. A Mir bin Tufail nije samo znači bio zadovoljan njegovom smrću, već je nahuškao svoj narod i otišli su i znači napali ostatak muslimana. Oni su znači ljudi iz plemena kojima je bio Ebu Bara znači poglavica rekli nećemo zbog toga što im je on obećao zaštitu. Odbili su to, ali onda pozvao druga plemena i oni su znači također bili delegacija koja je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ova druga plemena, ali on ih je znači uspio nagovoriti i otišli su znači i napali muslimane. Muslimani su im rekli mi nemamo nikakav problem s vama, mi smo samo došli da znači vam damo poruku Islama zato što nas je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I rekli su im mi nismo došli ovdje da se borimo protiv vas, ali su ih oni znači ubili. Od ovih ashaba samo jedan ostao živ. I on je znači bio osakaćen. On se popeo nekako na brdo. Kab bin Zaid se zvao. Neki govore da zaista da najvjerovatnije su i njega napali i da je bio znači ranjen, ali su pogriješili misleći da je mrtav i ostavili su ga tako da je on preživio. Dvojica ashaba iz ove grupe su otišli da znači se pobrinu za kamele koje su trebale da se napasu, Amr i Munzir bin Muhammed. I kada su pogledali prema svom kampu, vidjeli su kako ptice znači jata iznad tog njihovog kampa su došle i oni su znali da je to znak da se znači borba desila i da je sigurno bilo znači mrtvih. I onda su razgovarali šta trebaju da rade. Jedan je rekao da odmah idu prema Medini. I drugi je rekao ja ne želim da bježim s mjesta gdje je naš vođa Munzir bin Amr ubijen. I on je krenuo tamo
i također je ubijen. Amr bin Umeja Damri je bio zarobljen i vjerovatno i njega bi ubili, ali su saznali da je bio iz Mudar plemena. Poglavica je rekao da će da ga pusti zato što je njegova majka kao zaklila se da će iz tog plemena da oslobodi roba. I on je rekao ja te puštam, slobodan si. I znači od ovih 70 ashaba samo su dvojica preživjeli. Amar bin Fuhira, oslobođeni rob Ebu Bekra radijallahu anhu, bio je znači jedan od šehida koji su poginuli na Bere Mauna. Džebar bin Selima ga je ubio. Džebar je poslije znači prihvatio islam i rekao razlog zbog kojeg sam prihvatio islam jeste kada sam ubio Amira bin Fuheira i rekao je dok sam ga ubijao tako mi Allaha ja sam postigao svoj cilj. Džebar kaže kada sam čuo ove riječi bio sam zaprepašten da sam nekoga ubio, a ta osoba je rekla ja sam znači postigao svoj cilj. I poslije kada sam pitao zašto to oni govore, saznao sam da muslimani kada znači postignu takvo žrtvovanje radi Allaha dželešanu smatraju da je to njihov najveći cilj. I on kaže to je ostavilo takav utisak na mene i jednostavno me okrenulo prema islamu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada dobio vijesti u vezi Bere Mauna i druge još borbe i bio je vrlo tužan zbog ovoga i hadisi znači prenose da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije bio toliko tužan u vezi nečega kao što je bio u vezi ovoga, jer otprilike 80 ashaba je tad bilo ubijeno na oba dvije te bitke, na oba dva ta incidenta, ali to na takav licemjeran način, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao te ljude radi propagiranja vjere, a ne da se idu znači da se bore. I to su ljudi bili vrlo znači siromašni ljudi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ovo je kao da je izgubio 80 sinova. I ovo je znači duhovna veza je iznad, može se reći, fizičke veze. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je toliko tužan radi ovoga. Iako islam nas uči da uvijek budemo znači strpljivi, sabor da imamo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađiun i onda je rekao ovo je znači rezultat Ebu Bara koji je učinio da ja pošaljem ove ljude zbog njegovog obećanja. Ja sam bio, znači sumnjao sam u ljude iz Nedžida. Hazreti Saud bin Haula, sljedeći je kojeg ću spomenuti. Benu Malik bin Hasel je njegovo pleme bilo, mada neki govore da je on bio kao prijateljsko pleme Benu Amira. Perzijac je i oni su kao iz Perzije se doselili u Jemen. Amir bin Sal prenosi od Sad Maka svog oca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao da me posjetiti kada sam bio vrlo bolestan. To je bilo u vrijeme Hadžetul Veda. On kaže ja sam rekao o Allahov poslaniče mnogo sam bolestan kao što možeš da vidiš i ja sam bogat ali samo imam kćerku jednu. Da li da dam 2/3 svog znači imanja za sadaku? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne. Onda sam ga pitao da li da dam pola. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne. Možeš da daš 1/3 i to je dovoljno.
bolje je za tebe da ostaviš svoju znači potomstvo u dobrom stanju umjesto da ih ostaviš u teškom stanju. To jeste da moraju da prose od drugih. A ono što god ti udjeliš da bi zadobio Allahovo zadovoljstvo, zaista ćeš dobiti nagradu za to. Do te mjere ako stavite zalogaj u zalogaj hrani, znači u suprugina usta, i zato ćete dobiti nagradu. Sad bin Haula je preminuo u Meki, iako je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li će on tu preminuti. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kao da mu je bilo žao zato što je Sad bin Haula preminuo u Meki, zbog toga što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije volio da bilo ko se emigrirao iz Mekke provodi više vremena u Meki, osim ako su došli za hadž i umru to vrijeme. U drugom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ako Sad bin Haula premine u Meki, da ga ne ukopaju u Meki. Prema drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je rekao u vezi Sada bin Ebu Vakasa, ako premine u Meki, nemojte ga ukopati u Meki. Na Hadžetul Veda, kad je Sad bin Haula preminuo, kada je preminuo, njegova supruga je bila trudna i ona se je porodila u hadisma se spominje vrlo brzo poslije njegove smrti, u nekima se spominje da je bilo 25 dana poslije ili ranije. I kada je prošlo 40 dana, znači ona se obukla lijepo i čekala je da dobije znači ponudu za brak. Neki čovjek je upitao iz nekog plemena kao vidim da si sređena, da li planiraš da se udaš. On je rekao tako mi Allah, ne možeš se udati dok 4 mjeseca i 10 dana ne prođe. Subeja prenosi kada je on ovo rekao, promijenila sam odjeću i otišla sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitala za ovo. I rekla je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zato što sam ja rodila dijete i da je sada znači u redu za mene da se udam. Abu Haytham bin Atayhan je sljedeći ashab. Hazreti Ubejd bin Ubejd ili Atik bin Utejhan je ime njegovog brata. On je učestvovao u bitci Uhud. U hadisu se spomene Abul Haytham je upitao, ja sam među onim prvima koji žele da daju zakletvu. Kako mi trebamo da damo zakletvu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao daj mi zakletvu na način na koji su to radili Benu Israil prema Musa alejhi salamu. Abul Haytham je bio postavljen kao čuvar Benu Ešal plemena. U borbi je držao 2 mača, tako da je bio poznat po imenu čovjek sa 2 mača. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Zayed radijallahu anhu je zapisao da je on bio ubijen u bitci Safin. Borio se znači uz Ali radijallahu anhu. Asim bin Sabit je sljedeći ashab. Njegov sin se zvao Muhammed, rodila ga je Hind bin Malik. Hazreti Halifatul Masih IV rahmallah u vezi onih ljudi koji su bili blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu objasnio je Imam Razi rahmallah je spomenuo je 14 ljudi koji su bili apsolutno prisutni uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili okružili poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu da ga zaštite i nisu ga znači ostavili ni malo samog. Hazreti Abu Bekr, Ali, Hazreti Abdurrahman bin Auf, šija muslimani samo spominju Alija radijallahu anhu, Sad bin Abi Waqas, Talha bin Ubejdillah, Abu Ubejda bin Al-Jarrah, Hazreti Zubair bin Al-Amam, to su muhađiri bili,
Habab bin Munzir, Abu Dujana, Asim bin Sabit, Haris bin Asima, Hazret Sahel bin Hunayf, Usaid bin Uzair, Sad bin Muaz, to su bile Ensarije, da Allah bude zadovoljan sa njima svima. I vrlo je, znači, kao zapanjujuće da nijedan od njih, znači, nije poginuo tad. To je kako Allah Đelešanhu sačuva svoje, znači, sluge. A dobro znamo u kakvoj su situaciji tad bili. Sahel bin Hunayf Ensarija je sljedeći radijallahu anhu. Ibn Abbas prenosi da na Bedru bilo je 100 kamila i 2 konja uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Migdad bin Aswad je bio na jednom konju, Musa bin Umair na drugom i Sahel bin Hunayf na drugom. A na kamile ashabi su znači naizmjenično se mijenjali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ali, Mirsad, Mirsad Ganavi bi se mijenjali za jednu, znači, kamelu. Hazreti Sahel bin Hunayf je također spomenut od onih koji su bili uz poslanika na Uhudu. Jusair bin Amr prenosi, otišao sam kod Sahel bin Hunayf i pitao sam ga da mi kaže u vezi hadisa kojeg je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi Havaređ grupe. On mi je rekao, reći ti ono što sam čuo i ništa drugo. I rekao je, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao da će grupa ljudi se pojaviti i pokazao je prema Iraku i rekao je, iako će učiti Kur'an, neće, znači, dospijevati izvan njihovih grla, ostavit će islam isto kao kad strijela prođe kroz žrtvu. Onda sam pitao da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako da ih prepoznamo te ljude. On je rekao, ne, to je sve što sam ja čuo i ne mogu ti ništa drugo reći. Mir bin Said prenosi, Hazreti Ali je klanjao dženazu Hazreti Sahel bin Hunayfa i 5 puta je glasno rekao tekbir. I onda kad su ga pitali zašto si na taj način učio tekbire, on je rekao, ovo je Sahel bin Hunayf. On je bio među onima koji su učestvovali u bitci na Bedru. I ljudi koji su učestvovali na Bedru su iznad onih koji nisu. I da, znači, ja pokažem razliku među tih ljudi, zbog toga sam izgovorio znači, više tekbira. Džabar bin Sahr je sljedeći. Kada je Hazreti Ali krenuo u Benutaj ekspediciju u Rabil Aher u 9. hidžretskoj, u vezi ovoga je zapisano da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Alija sa 150 ljudi u Benutaj da, znači, unište njihovog idola Fulsa. To se mjesto nalazi na sjeverozapadu od Medine. Za ovu ekspediciju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao veliki bener crne boje Hazreti Aliju i malu bijelu zastavu. Hazreti Ali je napao ljude iz Hatem izutra i uništio je tog idola Fulsa. I vratio se u Medinu sa velikim ratnim plijenom iz Benutaj kao ratni plijen. I također su imali dosta zarobljenika. Hazreti Džabar bin Sahr je tada nosio zastavu u toj ekspediciji. Hazreti Džabar bin Sahr, kada je Ali radijallahu anhu tražio savjet u toj ekspediciji, je rekao da trebaju da putuju, znači, u noći i izutra da napadnu ih. Hazreti Ali je, znači, odobrio ovo i Hazreti Džabir bin Abdillah prenosi da je stajao na lijevoj strani poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pomjerio na desnu stranu. I kada je Džabar bin Sahr došao, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i postavio iza njega oba dvojicu. Umir Abi Vakas je sljedeći kojeg ću spomenuti.
Amr bin Abduvud ga je ubio, to nismo spomenuli u prijašnjim spominjanju njega. Ahsan bin Said se također spominje da je bio ubijen od njega u drugom hadisu, da ga je on ubio. U drugom hadisu je spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Kutbu i 20 još ljudi u 9. hidžretskoj prema nekom plemenu koje je živjelo blizu Tabala mjestu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio da iznenada napadnu to pleme. Ovi ashabi su otišli sa 10 kamila i također se mijenjali, znači da jašu. A onda su sreli nekog čovjeka i počeli su da ga znači interrogišu. On je glumio kao da ne može da govori i na jedan put je počeo da znači vrišti da bi on znači prizvao pažnju svog plemena i onda su oni ga ubili. Hazreti Kutba i njegovi ti ostali ashabi su čekali dok ti ljudi iz tog plemena nisu zaspali i onda su ih napali iznenada. Bila je znači velika borba i s oba dvije strane je bilo ranjenih. Hazreti Kutba je ubio mnogo znači tih ljudi a oni su također vratili se u Medinu sa mnogo zarobljenika. Imam Bagvi kaže da Hazreti Kutba nije prenio nijedan hadis. U svakom slučaju, ashabe koje sam želio da spomenem dodatne detalje u vezi njih sada završavam i također želim sada svima da uputim molbu da se mole za Ahmed i muslimane u Pakistanu, da im Allah podari lahkoću jer prolaze kroz vrlo teške trenutke, da Allah dželešanuhu znači podari mudrost i znanje onima koji to rade protiv njih, da znači Allah dželešanuhu uspostavi zakon i oni koji govore da radi Allaha i njegovog poslanika rade ovo, da i Allah zaustavi. Također se molite za članove iz Burkina Faso. Oni su znači dalje prolaze kroz teške vremena jer tu teroristi također i dalje rade znači teror nad njima i to znači u ime Allaha i njegovog poslanika. Također se molite za članove u Alžiru. Njihov znači vlada i ti vladini upravnici provode razna znači progone ih znači tu. Da Allah dželešanu drži sve njih pod svojom zaštitom. Posebno znači dovite i dajte sadaku za ovo. Da Allah dželešanu uvijek zaštiti sve one od neprijatelja. Poslije džume klanjaću neke dženaze u odsustvu i spomenut ću neke detalje. Muhammed Rashid Saheb Šehid je prva dženaza. 19. februara dvojica oponenta naše zajednice su došli u njegovu kuću i znači upucali su ga. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je imao preko 70 godina. Muhammed Rashid Saheb prema reportu bio je sam u svojoj kući. On je znači imao farmaciju, homeopatsku farmaciju u svojoj kući koju je znači davao bez naplaćivanja za te lijekove u tom svom selu i u blizini. Dvojica mlađih ljudi su došli u znači njegovu kuću pod tim da traže lijek i onda su ga ubili. Taj koji ga je upucao, jedan od njih je Hafez i on je znači upucao ga u čelo i on je odmah preminuo. Oni su pobjegli
neko je došao, prijavio ovo policiji i također taj Hafez je nađen blizu negdje mrtav i policija to kao sad istražuje šta se i njemu desilo. A druga, znači osoba koja je učestvovala u ovom zločinu je uhapšen. Bar u ovom slučaju zločinac je uhapšen. Hazreti Munši Sultan Ahmed Sahib znači je preko njega je Ahmedija došao u njegovu porodicu, to jest od jednog od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. I prvo je bio ovaj šehid u armiji i onda posle toga su se odselili u Norvešku. Bili su nekoliko godina tu, dobili su državljanstvo, ali posle se on vratio u svoje selo 2008. godine. Često bi putovao u Norvešku i vraćao se. I on je tada počeo također ovu, znači, bez naplaćivanja farmaciju homeopatsku za svoje selo. I to je, znači, nastavio do svoje, znači, smrti. Hvala Allahu, on je bio musi, bio je vrlo aktivan čovjek u džematu. Prema svima se ophodio kao prijateljski. Nije važno od koje su vjere ti ljudi bili, on bi svima pomagao. Volio je mnogo hilafet, bio je gostoprimljiv, redovan u svojim namazima i često bi, znači, pravio kampove u tom mjestu gdje bi davao, znači, besplatne lijekove. Rafi Ahmed, koji je misionar u Ivory Coastu i također njegov ili bratić ili sestrić, kaže da je, znači, on bio voljen od sviju, svi su ga voljeli i zbog toga što je, znači, služio sve druge i pozivao u vjeru. On je redovno slušao hudbe i to vrlo pažljivo. Parvin Ahter, njegova supruga koja je trenutno u Norveškoj, je sanjala da je on bio napadnut i da je neko želio da ga ubije. I ona ga je pitala da bude pažljiv. Znači, on iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 5 kćeri. Jedna je u Pakistanu, dok ostali djeca žive u raznim zemljama. Misionar, glavni Šahid Mahmud, koji je glavni u Norveškoj, misionar, kaže da je on bio vrlo jednostavna i dobra osoba. Svima bi, znači, pomagao i Norveškoj sa tom homeopatskom medicinom i kako se, znači, penzionisao otprilike 12-13 godina se, znači, služi ljude u svom selu. Ponekad bi dolazio u Norvešku. Uvijek je bio spreman da pomaže drugima i, znači, odnosio bi on o svom trošku direktno njihovim kućama te lijekove. Njegova supruga je tek 2019. dala, znači, bejat, ona nije bila Ahmedija, ali uopšte se nije, znači, uopšte se nije protivila svom mužu i sva njihova djeca su se oženila ili udala za Ahmedi muslimane. I on kaže 2019. je, znači, jedino došao da bi njegova supruga uradila, znači, bejat. On također rekao da je veliko, znači, opasnost ići u Pakistan, ali zbog toga što ljudima je zaista potrebna ta medicina, on jednostavno je zbog toga bio u Pakistanu i rekao je: ne bojim se smrti, smrt će doći svakako jednog dana. Da mu Allah dželešanu znači, podari oprost i milost i njegovoj porodici sabor. Sljedeća dženaza je od 2 osobe, Amani Basam Adžlavai i Saleh Abdul Moin Kutajsićin. Oni su iz Turske. Sadik Saheb, misionar i predsjednik iz turskog džamata, piše: zbog 2, znači, zemljotresa u Turskoj
Dvije, znači Ahmedi Džematlije, majka i sin su izgubili svoj život u zemljotresu. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Osim njih, ostatak Ahmedi je, svi su dobro, osim nekih malih povrijeda. Znači majka je imala 23 godine, ona je iz Sirije rodom. Abdul Muhin Koteš je njen suprug. Ona je prihvatila Ahmedijat prije 2 mjeseca zajedno sa svojim suprugom. Njen svekar je rekao da na dan zemljotresa pitao je da li je rekla svojoj porodici da je prihvatila Ahmedijat. Ona je rekla da je rekla svojim roditeljima. I ona je bila zadovoljna da njeni roditelji nisu se, znači, suprotstavili to njenoj odluci. Njen sin, njemu je bilo 3 godine, Salah je također poginuo. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Izvađeni su nakon 2 dana. Ona iza sebe ostavlja 6-godišnju kćerku i supruga. Šamsudin, misionar iz Kebabira, kaže da su se njena porodica iz Sirije, znači, migrirala u Tursku. Amani Sahiba je bila vrlo dobra, skromna žena. Ona je također podstakla svog muža i braću da prihvate Ahmedijat. On kaže, moja supruga mi kaže da je Amani Sahiba bila uz svoje, znači, svekra i svekrvu i bila je, znači, vrlo dobra snaha. Bila je vrlo sretna na dan kada je dala bejat. Da Allah im, znači, oprosti i podari milost. Sud Ahmed Munib je 3. dženaza, on je bio misionar. 15. februara je preminuo od srčanog udara. Imao je 53 godine. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio Musi, hvala Allahu. Cijenjeni Muhammed Čaudri Sahib je njegov otac. Služio je mnogim mjestima u Pakistanu, onda od 1998. do 2006. U Africi. Onda se vratio u Pakistan i služio kao misionar u Pakistanu. Iza sebe ostavlja suprugu, sina i 2 kćerke. U vezi njega je zapisano da je bio iskren, predan svom poslu, vrlo, znači, istrajan misionar. Abdul Vakil, misionar, piše, bio je vrlo, znači, pažljiv prema ljudima koji su dali svoj život u službi džemata i također ako nešto ne bi znao, on bi također i mene pitao, iako sam ja dosta mlađi od njega. Bio je vrlo skroman, a on je, znači, boravio neko vrijeme u Keniji, u Africi i često bi spominjao to vrijeme. Često bi govorio ljudima iz Afrike i rekao je da su ti ljudi vrlo iskreni i imao mnogo veliku ljubav prema njima. Ferid Mubarak piše, bio je vrlo čista osoba, iskrena, predana, pobožna, imao je ogromnu ljubav prema hilafetu. On kaže, bio sam vrlo sretan kad sam čuo da u naše mjesto će doći jedan senior misionar, jer to je nama bilo potrebno. Jednostavno na prvom sastanku toliko me impresionirao. Kada je, znači, održao prvi svoj govor u džami i svi koji su tu bili prisutni jednostavno su rekli kako je dobar govor održao. Bio je vrlo gostoprimljiv, svaki je mogao da dođe da ga posjeti u njegovu kuću. Znači, bio je predan džematskoj službi. Kada bi, znači, on govorio ili održavao govore, mnogi bi plakali slušajući ga. On bi uvijek, znači, svima pokušao da u srce stavi brigu prema džematu. Imao je veliko džematsko znanje, bio je vrlo skroman. On kaže, na prošloj džumi, dan prije nego što će da premine, imao je tako nekakav nur u svom licu. A kada sam ga pogledao, rekao sam ovom drugom misionaru,
kako prelijepo izgleda taj dan. Nismo znali da je to bio njegova zadnja džuma. I posle toga je preminuo, da mu Allah podari milost i oprosti i uzdigne njegov status. Ako Bog da, ja ću da klanjam svima dženazu u odsustvo. उसके बाद उनकी वफ़ात हो गई। अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, निजात बुलंद करे। उन सब के जनाज़े इंशाअल्लाह अभी पढ़ाऊँगा। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.